Odnos ukupno ostvarenog profita preduzeća i plata u posljednjih 15 godina nije srazmjeran. Iznos dobiti je 4 puta veći od iznosa ličnih dohodaka. Bolja preraspodjela društvenog bogatstva dugoročno, smatraju ekonomisti, išla bi na ruku radnicima, ali i poslodavcima i državi. Šta kaže statistika? Brojke govore da su plate u Republici Srpskoj 2007. godine bile 24% bruto domaćeg proizvoda. Gledajući prošlu godinu, lični dohodci čine 26% BDP-a. Prije 13 godina profit je bio 10% BDP-a, a u 2019. je dostigao 21%. Brži je bio rast profita nego što je bio rast plata. Rast profita je bio 4 puta brži nego što je bio rast plata. Zanimljivo, recimo, izgradnja stambenih objekata i nestambenih zgrada, da je ostvarena dobit kod jednog privrednog subjekta 18 miliona i 300 hiljada, a istovremeno plata za juli mjesec ove godine prosječna je 666 maraka. Poslodavci kažu da odnos profita i plata treba biti bolji, ali i podsjećaju da je dobar pokazatelj prošla godina kada su lični dohodci rasli. Pa evidentno je da su plate u Republici Srpskoj prošle godine rasle čini 6-7%, što je nikad veći rast plata i pokazatelj da danas su plate u Republici Srpskoj prosječne. Već je neku federaciji kažu da su ipak poslodavci dali novac u povećanje plata. A postoje primjeri dobrih preduzeća u Republici Srpskoj koja su značajno povećala zarade svojim radnicima i prošle i ove godine. Poslodavac je povećao plate svim zaposlenim, u prosjeku je to bilo između 20 i 30%. Najveće povećanje, odnosno značajno povećanje, su dobili radnici iz proizvodnog dijela firme. Pitanje povećanja plata i vrednovanje rada mora biti prioritet svakog privrednog subjekta ako misli da zadrži radnike, da sutra kad se otvore granice ti radnici ne napuste prostor i odu za boljim platama. Pojedini ekonomisti smatraju da bi dugoročni dogovor socijalnih partnera da za 2% godišnje rastu plate bilo pozitivno za ekonomsku sliku. To, kažu, potvrđuje i činjenica da više od polovine rasta ekonomije u prethodnoj deceniji ide preko lične potrošnje. Također to bi aktiviralo i tržište rada jer bi tvrde više ljudi ovdje tražilo posao, a to bi stabilizovalo fondove. Trenutni odnos između radnika i jednog penzionera je 1,16. Ukoliko bi se to desilo, to bi bilo 1,5. Tako da bi imali bolje punjenje socijalnih fondova, imali bi veću ličnu potrošnju i samim tim veću agregatnu tražnju, što bi pozitivno uticalo na ekonomiju. Primjer radi, kod nas je 40% zaposlenih i nezaposlenih. U EU taj procenat je dosta veći, 60%. To znači da kod nas 20% radne snage nije aktivna na tržištu rada. Ekonomisti tvrde da su plate veće, taj procenat bi bio manji.